sa novim trenerom na klupi, Slobodanom Jedoksićem, rukometašice Radničkog zabeležile su ubedljivu pobedu u utakmici osmog kola Superlige. One su na parketu Hale Jezero pobedile Železničar iz Indije sa 35-13. Sam rezultat dovoljno govori o odnosu snaga dva tima, a pobednici je do novog uspeha predvodila sjajna Sanja Radosavljević, koja je postigla 13 golova, koliko i celokupan gostujući tim. Kragujevačke rukometašice su prekinule seriju od dva uzastopna poraza i sa 12 bodova zauzimaju treće mesto na tabeli sa 2 boda za ostatka u odnosu na vodeću Jagodinu. Upravo je lider na tabeli rival u narednom kolu sa kojim će Radnički utakmicu igrati tek 18. januara. Prvobitan razlog je dvomeč u okviru EHF Kupa koji Radnički očekuje tokom predstojećeg vikenda sa danskim Esbjergom. Igraće se u Hali Jezero u subotu i nedelju, a oba dana susreti će početi u isto vreme u 18 časova. U izuzetno uzbudljivom i neizvesnom meču petog kola Viner Štediše lige, odbojkašice s meča 5 su u hali Gordana Goca Bogojević poražene sa 3-2 od Užičkog Jedinstva. Po setovima bilo je 25-23, 22-25, 25-20, 24-26 i 16-18, posle čega su dva boda otišle za Užice, a kragujevački član elite na svoj konto dodao još jedan preostali bod. U ključnim trenucima meča odlučilo je veće iskustvo gošći iz Užica, koje su, zahvaljujući tom detalju, ali i sjajnoj Danijeli Đaković koja je osvojila 29 poena, došli do prvog trijumfa u sezoni. Oscilacije je bilo mnogo, znači vodili smo kroz setove, gubili smo setove na pad u servisu, prijemu i nekim drugim stvarima koje se dešavaju jednoj mladoj ekipi. Bitan je ovaj konačni rezultat, da smo uzeli dva boda u gostima, mada možda je trebalo da bude i tri boda u našu korist. Sve čestitke ekipi jer stvarno su zaslužili ovu pobedu i došli smo stvarno ovde kao favoriti da osvojimo bodove. Nismo baš nadali se da se ovoliko iscrpimo, moramo biti spremni za naravno sredu koju igramo već kup utakmicu, da smirimo malo strasti i energiju i tako da se vratimo u stari ritam. U redovima domaće ekipe odličnu rolu pružile su Sara Vojnić-Purčar sa 23 poena i Aleksandra Banović sa 20 poena i čak 7 asova. Ipak i to je bilo nedovoljno da se ostvari druga pobjeda u elitnom takmičarskom rangu. Mi i oni smo mlada ekipa i neiskusni smo i u tim trenucima, naravno 5 setova ipak je teško, evo 18 časa se završio 5. set, mislim da je ipak iskustvo presudilo nas sreće možda. Borbena je bila samo sa jedne strane, to je moje viđenje, moja ekipa večeras uopšte nije pokazala ni želju, ni volju, ni borbu. Zaista ispod svakog nivoa. Teško je samo što nam se to desilo u trenutku kad nam je bilo najpotrebnije, da odigramo dobro i da osvojimo bode. Čestitam još jednom na zasluženu, apsolutno zasluženu pobedu ekipe Jedinstva. U narednom kolu ekipa Smeča gostuje Dinamo u Pančevu. Pre toga, već večeras, Kragujevčanke očekuje utakmica osmine finala Kupa Srbije sa Kolubarom iz Lazarevca. Početak ovog duela zakazan je za 17 časova, a igraće se u hali Gordana Goca Bogojević. Oba kragujevačka ženska odbojkaška prvoligaša ostvarila su pobede u mečevima petog kola. Do drugog uzastopnog trijumfa Radnički je došao pošto je u sali osnovne škole Stanislav Sremčević savladao Crnokosu iz Kosjerića sa 3-1. Po setovima bilo je 25-13, 19-25, 25-13 i 25-16. Odbojkašice Radničkog sutra će od 20 časova ponovo na svom terenu odmeriti snage sa superligašem Tentom iz Obrenovca u utakmici osmine finala nacionalnog kupa. Očekivanu pobedu ostvario je i lider na prvoligaškoj tabeli, Kraguj, koji je kao gost savladao Futog sa maksimalnih 3-0. Po setovima bilo je 25-18, 25-21 i 25-13. Čime je ovaj kragujevački klub sa maksimalnih 15 bodova ostao na čelu tabele. Ovim vestima iz odbojke dodajmo i to da će večeras biti aktivni odbojkaši Radničkog, koji će se u utakmici osmine finala kupa kao gosti u Ivanjici sastati sa ekipom Brezovice Puteva. U meču šestog kola prve lige, košarkašice Radničkog su u hali Gordana Goca Bogojević savladale Niški Student sa 92-77. U najvećem delu susreta igračice trenera Vesne Despotović su bile u vođstvu. Doduše, gošće su na početku povele sa 2-0, a nešto kasnije imale su i vođstvo od 17-16, što je bio i njihov krajnji domet u ovom susretu.
Ton novom uspehu Radničkog davale su Dragana Gobeljić, koja je postigla 27 i imala indeks uspešnosti od 40 poena, čime je bila najzapaženija igračica na utakmici, kojoj je sa 24 postignuta poena uspešno asistirala Aleksandra Katić. Sve pohvale zaslužuju i Nikolina Milić sa 19 poena i 14 skokova, kao i Jelena Provolović, koja je utakmicu završila sa 14 koševa i 10 asistencija. Kragujevčanke su do sada ostvarile polovičan uspeh, imaju po 3 pobede i poraza. U narednom 7. kolu Radnički će biti na velikom iskušenju, pošto će u Beogradu odmeriti snage sa aktuelnim šampionom ekipom Partizana. Drugi kragujevački predstavnik u eliti, Šumadija, zabeležila je i treći uzastopni poraz. Ovoga puta izgubila je u Vršcu od istoimene ekipe sa 80-71. Do 6. minuta utakmice kragujevčanke su imale vođstvo, bilo je 9-6. Usledio je neverovatan pad u igri ekipe trenera Petra Markovića, koja je u narednih 8 minuta postigla samo 3, a primila 22 poena, pa je rezultat na semaforu glasio 27-12 u korist domaćeg tima. Tu se Vršćanke nisu zaustavile, pa su prednost povećale do poluvremena, koje je završeno rezultatom 50-27. U drugom delu Kragujevčanke su uspjeli da konsoliduju svoje redove, ali zaostatak iz prvog poluvremena je bio i suviše veliki da bi se nadoknadio. Mandićeva sa 20 i Hadžovićeva sa 18 bile su najefikasnije u redovima pobjedničke ekipe, dok je kod gošći Rakšićeva ubacila 17 poena. Baš kao i Radnički i Šumadija posle 6 odigranih utakmica ima polovičan skor, a u sljedećem kolu dočekaće ekipu Srbobrana. Eurokup u Kragujevcu. U petom kolu Radnički dočekuje turski Bešiktaš. Sreda, 13. novembar od 18 časova. Karte na biletarnici Hale Jezero. U sredu od 12 do 18 časova. Po ceni od 300 dinara. Jednim srcem za naš Radnički. Radnički navijamo, srcujemo. Fudbaleri Beloševačke pobede u utakmici 13. kola zapadne grupe Srpske lige nisu iskoristili prednost domaćeg terena, na kome su igrali nerešeno 0-0 sa Jasenicom iz Smederevske Palanke. Doduše, Beloševčani su u 45. minutu preko Dejana Miljuša uspjeli da zatresu mrežu odličnog gostujućeg golmana Divca, ali je taj pogodak poništen zbog ofsajda. Golman Jasenice je još u nekoliko navrata odlično intervenisao i najzaslužniji je što domaći nisu uspjeli da ostvare očekivanu pobedu. Beloševački srpskoligaš sada zauzima 8. mesto na tabeli sa 19 bodova i u sljedećem kolu gostovaće u Požarevcu, gdje će se sastati sa Mladim Radnikom. Utakmice 13. kola odigrane su i u zonskom stepenu fudbalskog takmičenja u grupi Morava. Golom Milo Savljovića, lider na tabeli Šumadije 1903, je sa 1-0 na svom terenu savladala Dragačevu iz Guče, čime je ostala na vrhu tabele sa 2 boda prednosti u odnosu na drugoplasiranu Mokru Goru. U Grošnici Vodojaža je sa 2-1 pobedila Arsenal, a u naselju Bresnica Slavija je igrala nerešeno 1-1 sa Omladincem iz Novog Sela, dok je Grbička Sloboda kao domaćin sa 1-0 pobedila neugodnu ekipu Tutina.